Tokom današnjeg prikaza načelnik Uprave za odbrambene tehnologije brigadni general Slavko Rakić i pukovnik Stanisav Mijailović iz Uprave za razvoj i opremanje generalštaba informisali su ministra Vučevića o prikazanim novim sredstvima namenjenim za predaju jedinicama Vojske Srbije kao i o njihovom značaju i karakteristikama. Tokom današnjeg prikaza ministar Vučević uverio se da će operativna sposobnost Vojske Srbije biti značajno unapređena uvođenjem u naoružanje novih složenih borbenih sistema koje su razvili Vojno-tehnički institut i fabrike namenske industrije. Ministar je tom prilikom istakao da Srbija kontinuirano ulaže u opremanje vojske savremenim naoružanjem i opremom te da smo danas na poligonu u Nikincima imali priliku da se uverimo da se odluka državnog i vojnog rukovodstva o oslanjanju na sopstvene odbrambene kapacitete pokazala kao mudra i dalekovida, naročito u složenim geopolitičkim okolnostima. On je poručio da ćemo nastaviti sa opremanjem jedinica Vojske Srbije najsavremenijim borbenim sredstvima s ciljem daljeg jačanja, borbene gotovosti vojske, ali i sigurnosti i bezbednosti svih građana naše zemlje. Među sredstvima koja se predaju Vojsci Srbije i sredstvima koja su u završnoj fazi ispitivanja, danas su na poligonu Nikinci prikazane nove serije oklopnih borbenih vozila Miloš, protivavionskih samohodno-artiljerijsko-raketnih sistema PASARS, besposadna platforma Miloš, modernizovano borbeno vozilo Pešadije, oklopni transporter, razni tipovi novo proizvedene pešadijske i artiljerijske municije i druga sredstva. Prikazu na poligonu u Nikincima prisustvovali su vršilac dužnosti pomoćnika ministra odbrane za politiku odbrane Predrag Bandić, šefovi kabineta potpredsjednika vlade i ministra odbrane Žarko Mićin i brigadni general Goran Momčilović, direktor Vojno-tehničkog instituta pukovnik profesor dr. Aleksandar Kari i predstavnici fabrika odbrambene industrije Srbije.